Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez po prvi put u toku svog mandata posetio je opštinu Šid. U kabinetu predsjednika opštine najpre su se vodili razgovori sa rukovodiocima lokalne samouprave, a nakon toga Batez se sastao sa predstavnicima sportskih klubova Šidske opštine. Kako je izjavio, tokom sastanka saznao je puno značajnih informacija. Šid je jedna od opština koja do sada na konkursima Pokrajinskog sekretara za sport nije konkurisalo u značajnijem obimu i evo već kao rezultat ovog sastanka i uvidom u postojeće stanje već imamo ideju oko jednog zajedničkog projekta koji bi trebao da zaživi u toku ove godine, a radi se o konkursu za infrastrukturu gde bi zajedničkim snagama radili sanaciju otvorenog sportskog terena u ustanovi za sport Partizan ovdje u Šidu, u planu je obilazak i sportske dvorane. Imali smo konstruktivan sastanak sa predstavnicima klubova, čuli smo neke i sugestije i neka stvarno suštinska pitanja koja su njima bitna da znaju. Nekim svojim kontaktima probat ćemo da im u što kraćem roku odgovorimo na ta pitanja i naš cilj je da sa svim lokalnim samoupravama budemo u što boljim partnerskim odnosima i da nam oni uvek delegiraju ono što je stvarno prioritet vezano za sport i sportsku infrastrukturu. Generalni sekretar Sportskog saveza opštine Šid Branko Novaković ovu posetu okarakterisao je kao veoma značajnu. Za nas nam je učinjena velika čast. U goste nam je došao pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez sa svojim saradnicima. Imali smo radni sastanak, predstavnici lokalne samouprave Sportskog saveza i sportisti, gde smo razgovarali o nekim budućim projektima u kojima bi nam pokrajinski sekretarijat i pokrajina mogli pomoći. Zamenik predsjednika opštine Šid Zoran Semenović zahvalio se Vladimiru Batezu na poseti. Zahvaljujem se pokrajinskom sekretaru za sport i omladinu koji je posjetio opštinu Šid i upoznao se sa stanjem sporta i omladine u našoj opštini i nadam se da će sve stvari kod kojima smo razgovarali biti realizovane u sljedećih nekoliko mjeseci, da ćemo moći da napredimo sport i pre svega da poradimo na tom razvoju dečijeg i omladinskog sporta. Pokrajinski sekretar za sport i omladinu najavio je da će u narednom periodu projekti vezani za sport iz Šidske opštine imati prioritet. Tokom svoje posete Batez je posetio ustanovu za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan i sportsku halu u Šidu.